Gospođo Grabar-Kitarović, tko je po vama zaslužio državno odlikovanje, a još ga nije dobio? I vi biste mu ga eventualno dodijeli. Pa ne bih u ovom trenutku doista navodila imena, ali rekla bih da je praksa do sada dodjele državnih odlikovanja više bila prema podobnima nego prema sposobnima. Mislim da bi to definitivno trebalo mijenjati. Mislim da bi trebalo pružiti i građanima mogućnost da se malo više uključe u taj proces i da oni budu ti koji će sugerirati i komisiji za odlikovanja, u konačnici i predsjednici Republike, ljude koji su zaslužni za odlikovanja. Jer ima jako puno heroja za koje mi ne znamo. Obično su ta odlikovanja se dodjeljuju po političkoj osnovi, a velim ima jako puno takozvanih malih ljudi, ako ja ljude ne volim zvati malima, ali onih nepoznatih javnosti koji su učinili jako puno i za koje bi se trebalo znati, kojima bi definitivno trebalo dodijeliti odlikovanja.